Kako matica zna gdje će zaleći oplođeno, odnosno neoplođeno jaje, gdje će biti matica, radilica i trut. Znači, dimenzija ćelija u radilice je 6 mm, dimenzija ćelije truta je 8 mm. Iz iste ćelije, znači, matica vuče matičnjak, roj matičnjak vuče iz radiličkih ćelija, znači, da kada ona svoj zadak spusti, dođe do dodira njenog trbuha koji dirne tu ćeliju i dođe do puštanja spermatozoida iz sjemene kesice koje oplodi jaje, koje ide iz jajovodnih cjevčica. Imajući u vidu da matica ima više jajovodnih cjevčica, znači one su raspoređene kao jedan snop i na kraju se nalazi sjemena kesica gdje je deponovana sperma od više trutova. U momentu, znači, kada ona dirne, stisne, kada uđe u ćeliju koja je 6 mm, njen zadak se dirne i mišić refleksno aktivira, ona nosi radiličko, odnosno jaje iz kojeg se razvija matica koja se zove oplođeno jaje. A kad nosi jaje u ćeliju koja je fruturska, ona je dimenzije 8 mm, ne dođe do dodirivanja zatka, izađe jaje koje nije oplođeno. Razbije se trut.